Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Futbalski zaljubljenik. Moje ime je Dušan i kao što ste zaključili po naslovu ovog snimka, danas ću vam prezentovati najvažnije futbalske vijesti kada govorimo o protekloj nedjelji, tako da koliko vam to zvuči interesantno i želite da nakon gledanja ovog snimka budete informisaniji, svakako ostanite sa mnom. Nakon dvomeča Crvene zvezde i Glasgow Rangersa, Strahinja Eraković je skrenuo pažnju tri tima iz Serie A. Navodno, emisari Kaljarija, Torina i Verone posmatrali su Erakovića u sredu od 17 časova na stadionu Voždovca, gdje je mlada reprezentacija Srbije igrala protiv Severne Makedonije. Eraković je ugovorom inače vezan sa crveno-belima do leta 2025. godine. Kako stvari stoje, Dejan Stanković je odlučio ko će u prelaznom roku napustiti stadion Rajko Mitić. Naime, višak će biti Marko Gobeljić, koji ove godine nije odigrao ni jednu utakmicu za Crvenu zvezdu i jasno je da je Stanković ne računa ozbiljno na njega, pogotovo nakon dolaska Kristijana Pečinija. Zbog toga će Crvena zvezda spremiti novi ugovor za Milana Gajića, koji će važiti do leta 2024. godine. Prema pisanjima medija, trener Crvene zvezde Dejan Stanković na meti je dva kluba iz Dubaija. Oni su navodno preko posrednika ponudili odlične uslove za saradnju uz godišnju platu od oko 2,5 miliona evra i to bez bonusa. Spremni su da plati obeštećenje zbog toga što Stanković ima važeći ugovor sa Crvenom zvezdom do 2024. godine. Golom Partizana Nemanja Stevanović produžio ugovor sa klubom do leta 2024. godine. 29-godišnjak među crno-belima od 2016. nakon dolaska iz Čukaričkog, a iz redova parnog Valjka je boravio na pozivnicama u Teleoptiku, Radu i na Banovom brdu. Ove sezone Lozničanin je na 17 utakmica u svim takmičenjima primio 5 golova i ostvario 14 clean sheetova. Srpski reprezentativac Luka Jović nije odigrao ni jedan minut u mjeseci po dana koji su iza nas na klubskom planu, a trener Real Madrida Carlo Ancelotti očigledno ne računa na njega. Najbolji dokaz za to je taj što Jović nije dobio šansu od prvog minuta ni u El Clasiku u odsustvu Karima Benzeme, iako je Real doživio veliki poraz na svom terenu od 0-4. Novinari španske marke bavili su se analizom zbog čega iskusni trener ne koristi Jovića. Kažu da u slačionici ni ne primete kad Jović dođe ili kad ode. On je kao duh. Ancelotti je odustao od Srbina zbog njegovog hladnog stava tokom treninga i ograničenog doprinosa u određenim trenucima. Njegova svakodnevna lenjost je dovela do toga da Mariano Diaz dobije šansu u El Clasiku, piše u tekstu Marke. Prema pisanju Asa, i Jović je nezadovoljan svojom minutažom te je tražio od svojih zastupnika da mu nađe novi klub. Osim toga, uz Bejla, Marcela i Iska kojim ugovor ističe na kraju sezone, Srbin je prvi na listi za odstrel, a pominju se kao nove destinacije Serija A i Premier Liga. Nije tajna da Sergej Milinković-Savić je vrlo zanimljiv Paris Saint-Germainu. To je informacija koja je poznata od ranije, ali francuski mediji su došli do informacija da su predstavnici PSG-a postigli usmeni dogovor sa menadžerom srpskog fudbalera Matijom Kežmanom. Sergej bi mogao koštati Parižane oko 80 miliona evra i sa svojih 27 godina ovo je savršena prilika verovatno da naplati sjajne partije iz ranijih sezona koje su ga transformisale u jednog od najboljih vezista Serije A. Reprezentativac Srbije Nikola Milenković napustit će Fiorentinu na kraju ove sezone, makar sada tako deluje. Međutim, on karijeru neće nastaviti u Juventusu, kako su prvobitno prenijeli italijanski mediji, nego u West Hamu. Naime, postoji usmeni dogovor između Milenkovića i londonskog kluba, a popularni Black ima samo još jednu godinu ugovora sa Fiorentinom, pa će prema pisanju medija cena transfera biti samo 16 miliona evra umjesto do sada pominjanih 40 miliona evropskih novčanica. Siniša Mihajlović je pred novom borbom protiv leukemije nakon što je otkrio da se vraća u bolnicu na lečenje. Srbinu koji je igrao za Romu, Sampdorio, Lazio i Inter, prvi put je dijagnostikovano da ima bolest uoči sezone 2019-20, a podvrgnut je transplantaciji koštane srži u oktobru 2019. Vratio se u pogon 6 nedelja kasnije. Od tada je ostao trener Bolonje, ali će se povući sa svojih dužnosti na neodređeno vrijeme nakon što je otkrio da nije uspeo da reši problem. Mihajlović je tu vest saopštio u subotu, rekavši novinarima na konferenciji da je rutinski test dao razloga za zabrinutost. Srpski trener Bora Milutinović dobitnik je nagrade Ugledni Meksikanac.
dobijaju je osobe koje promovišu Meksiko u inostranstvu, a on ju je zaslužio obzirom da ga u toj zemlji smatraju svojim. On trenutno boravi u Kataru kao lični savjetnik za fudbalska pitanja njihovog emira. Na svjetskim šampionatima vodio je Francusku 1986. Kostariku 90. SAD 94. Nigeriju 98. i Kinu u Japanu i Južnoj Koreji 2002. godine. Nekadašnji šef stručnog štaba Crvene zvezde Boško Đurovski je svoju trenersku karijeru će nastaviti u Alžiru. On je postao novi trener ekipe Paradu koja se trenutno nalazi na trećem mjestu u prvenstvu. Đurovski je posljednji angažman imao u Grafičaru, a saradnju sa tim klubom prekinuta je pre 4 mjeseca. Pored Zvezde i Grafičara sa klupe predvodio još Rad, Radnički iz Obrenovca, Srem, Servet, Nagoju i Kyoto. Prvi put u karijeri će imati priliku da radi na afričkom kontinentu. Bivši trener Crvene zvezde Robert Prosinečki preuzeo je klupu Olimpije. Posle remija ekipe iz Ljubljane sa Domžalama 1-1, otkaz je dobio njegov zemljak Dino Skender. Maribor se osamio na vrhu sa 7 bodova prednosti i to je bila kap koja je prelila čašu za upravo Olimpije. Posljednji angažman Prosinečki imao je u turskom Denizlispor-u. On je u igračkoj karijeri nastupao za Olimpiju u sezoni 2002-03, jer je na 27 utakmica postigao 4 gola. Prosinečki kao trener sa klupe vodio je Crvenu zvezdu, Kajzerispor u 2 navrata, reprezentaciju Bosne i Hercegovine i Azerbejdžana. S obzirom na situaciju u Rusiji, mnogi fudbalere traže izlaz iz tamošnjih klubova. Kako prenose ruski mediji, zagrebački Dinamo je ponudio svom nekadašnjem fudbaleru Dejanu Lovrenu ugovor do kraja sezone kako bi im pomogao da u žestokoj konkurenciji Osijeka, Hajduka i Rijeke odbrane titulu šampiona Hrvatske. S obzirom na to da je UEFA odlučila da svim fudbalerima iz Rusije i Ukrajine dozvoli da sezonu privedu kraju u nekoj drugoj zemlji, možda je Hrvatska pravi izbor za Lovrena. Ipak za sada 32-godišnji fudbaler nije odlučio šta mu je činiti i da li će napustiti Rusiju, sa čim bi sigurno izgubio dosta novca. Vlasnik fudbalskog kluba Spartak iz Moskve, Leonid Fedun, pozvao je na mir u Ukrajini nakon čega je ostao bez ogromnog bogatstva. On će zbog ovoga morati da proda Spartak, iako nije davno bilo kada je iskazivao interesovanje za kupovinu Wolverhamptona, a bio je zainteresovan i za kupovinu Rome. Spartak je kažnjen zbog rata izbacivanjem iz Lige Europe, a u domaćem prvenstvu su trenutno 9. na tabeli. Frank Kessi će ovog leta se pridružiti Barceloni bez obeštećenja na ime 4-godišnjeg ugovora. Vezista, kojem ugovor sa Milanom ističe na kraju sezone, već je u posljednjih nedjelju dana postigao usmeni dogovor sa Barsom. Reprezentativac obale Slonovače je potpisao ugovor sa Čajavijevom ekipom do juna 2026. i primaće neto godišnju platu od 6,5 miliona evra, ne uključujući bonuse. Marcelo Brozović potpisao je produžetak ugovora sa milanskim Interom, čime će ostati u klubu do juna 2026. Aktualni mu je isticao na kraju tekuće sezone, što je dovelo do interesovanja brojnih klubova poput Barcelone, Manchester Uniteda i Tottenhema. Brozović je prvi put došao u Inter na jednoj pogodišnjoj pozajmici iz zagrebačkog Dinama u januaru 2015. uz uslovnu opciju kupovine ekipe iz Serije A. Ovaj 29-godišnjak je od tada sastavni deo Interovog uspjeha, igrajući ključnu ulogu pod Antonijom Conteom, sezoni koja je okončala 10-godišnje čekanje na Scudetto. Belgijski klub Royal Antwerpen imenovao je Marka Overmarsa za novog sportskog direktora nešto više od mjesec dana nakon što je Holanđanin napustio Ajax usled slanja neprikladnih poruka koleginicama. Uprkos jadikovanju koje je pratilo njegovog odlazak iz Ajaxa, Overmars je pokazao da je zadovoljan onim što nova uloga predstavlja. UEFA je potvrdila da će utakmica između Italije i Argentine, koja se igra u sredu 1. juna, prva posle 29 godina, se odigrati na stadionu Wembley. Meč je prvobitno najavljen u septembru sa potvrdom u decembru. Kapacitet će biti 86.000, a Wembley ima lepa sećanja za Italiju kao mjesto njihove posljednje pobjede nad Euro 2020. godine nad Engleskom. Naravno, sve u znaku sećanja na Diego Maradonu, Argentinca koji je nosio dres Napolija. UEFA potvrdila da će Rusija i Turska biti rivali, odnosno konkurencija, u Ujedinjenom Kraljevstvu i Republici Irskoj za održavanje Eura 2028. Fudbalski savez Engleske, Škotske, Velsa, Severne Irske i Republike Irske zajedno su se pridružili domaćinstvu turnira, međutim konkurentski predlozi došli su iz Turske i Rusije, od kojih su obe izrazile interesovanje za izdanja iz 2028. i 2032. godine, a UEFA je najavila da će odluka biti objavljena u septembru 2023. godine. Od Rusa se očekivalo da ostanu van konkurencije nakon invazije na Ukrajinu i posljedično međunarodne osude. Ipak,
Zvaničnik Ruske fudbalske federacije Sergej Anohin otkrio je da će Zbornaja biti konkurentna uprkos trenutnoj zabrani koja sprečava nacionalni tim da se takmiči. Aktualni šampioni Italijani rekli su UEFA da žele da budu domaćini Euro 2032. godine, ostavljajući tri zemlje u kombinaciji za događaj 2028. Ruski biznismen Roman Abramović nakon više od 15 godina prodao je Chelsea. Sukob između Rusije i Ukrajine je u velikoj mjeri uticao na takvu odluku. Međutim, kako se može čuti od turskih medija, on će pazariti u toj zemlji. Naime, navodi se da je zainteresovan za preuzimanje prvoligaša Gettepea. Kako se govori, Abramovićevi zastupnici su se sreli sa predsjednikom Mehmetom Cepilom. Proces prodaje Chelsea još uvijek je u toku. Nakon 30 odigranih kola, Gettepe je trenutno na 18. mjestu sa 8 bodova manje od zone spasa. To je bilo sve što sam pripremio za ovaj video. Kao što vidite, nije bilo pregleda rezultata. Na to ću se više osvrnuti narednih dana kada budu završene kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Nadam se da vam se dopao ovaj klip i da ste, kao što sam već rekao, informisani. Ukoliko je tako, svakako ostavite like i pretplatite se na moj kanal. Hvala na gledanju, mi se vidimo u narednom snimku već sutra u analizi utakmice Danska-Srbija, a do tada pozdrav!